Demobil stani borci stariji od 57 godina pravo na novčano egzistencijalnu naknadu ostvaruju preko Federalnog ministarstva boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata. Mlađi od 57 godina iz Tuzlanskog kantona naknadu će dobijati preko kantonalnog ministarstva za boračka pitanja. Vlada Tuzlanskog kantona u julu je usvojila uredbu kojom su stvorene pravne pretpostavke za to. Pravo na naknadu imaju demobilisani borci koji su bili pripadnici oružanih snaga najmanje godinu, na evidenciji nezaposlenih su duže od 12 mjeseci, a primanja po članu domaćinstva manja od 50% prosječne penzije isplaćene na području Federacije Bosne i Hercegovine u decembru prethodne godine. Zahtjeve sa svom pripadajućom dokumentacijom demobilisani branioci podnose gradskim, odnosno općinskim službama za boračku i invalidsku zaštitu. Ovo je jedno pravo koje će duže trajati i svi kandidati koji ostvaruju određena ili ispunjavaju određene uslove mogu i tokom mjeseca jula i augusta i septembra podnositi svoje zahtjeve. Isplata će biti za odgovarajućeg demobilisanog branioca od prvog narednog mjeseca kada on preda svu potrebnu dokumentaciju. Za novčano egzistencijalne naknade demobilisanim borcima mlađim od 57 godina vlada Tuzlanskog kantona je obezbijedila 6 miliona maraka. Visina novčane egzistencijalne naknade se određuje tako što se koeficijent za isplatu množi sa brojem mjeseci provedenim u oružanim snagama i vlada Tuzlanskog kantona za svaki mjesec utvrđuje određenu osnovicu, odnosno koeficijent za isplatu. Pripremili smo odluku za vladu i visina ovog koeficijenta za mjesec avgust, obzirom da su zahtjevi se počeli podnositi u julu, će biti 4 marke. Pravo na novčanu egzistencijalnu naknadu odnosi se isključivo na demobilisane borce, ne obuhvata i članove njihovih porodica. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona obezbijedilo je i 50.000 maraka za sportske klubove koji okupljaju ratne vojne invalide. Javni poziv je završen, sredstva će dobiti 4 sportska kluba. Ovih dana u toku je potpisivanje ugovora.